Malo je starih, lijepih navika od kojih ćemo se odreći. Sunce je uvijek izazov da okrenemo lice prema njemu, da sjenke ostanu iza nas, a da mi osjetimo toplinu. Decembar nama za to danima daruje priliku. Ne treba je propustiti jer kažu da je prilika uz vrijeme jedna od onih stvari koje ne možemo nadoknaditi. Dobro jutro, Herceg Novi. Dobrodošli u Novsko jutro. Družimo se i ovoga petka u Novskom jutru. Narednih 60 minuta pričamo o gradskim temama, a u drugom dijelu emisije o ženskom preduzetništvu. Na početku da čujemo malo muzike. Još jedno Novsko jutro je pred nama i kao što već znate, u prvom dijelu emisije uvijek se bavimo pregledom gradskih aktualnosti. U posljednje 3 godine u mjesnoj zajednici Zelenika Kuti urađeni su brojni infrastrukturni projekti. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić zajedno sa saradnicima obišao je više lokacija na kojima su u toku ili su završeni infrastrukturni radovi. Nakon dužeg perioda u Zelenici urađeno je najviše infrastrukturnih projekata koji su realizovani zahvaljujući dobroj saradnji opštine, mjesne zajednice i mještana. Obišli smo danas u dionicu puta od Đorovog mosta do kasarne, ovdje nekadašnje u Zelenici. Ona je kompletno završena. Sada se očekuju još ovi radovi od Đorovog mosta do magistrale pored doma penzionera, da se ta također kompletira dionica. Obišli smo ovaj dio koji se radi oko Opačice, zajedničkom aktivnošću i mještana, mjesne zajednice i opštine Herceg Novi i uz podršku ovdje parohije Kućanske. Dakle, završen je i taj dio proširenja još u prethodnom periodu. Sada je ovih dana se radi i to samo asfaltiranje te dionice. Epidemija nije zaustavila planirane radove. Ispada smo mi najviše radili u koroni. Kad niko ništa ne radi, mi smo najviše investicije imali u koroni. Tako da se opet zahvaljujem i ovo što je rekao gradonačelnik, uz pomoć mitropolije koja je dala zemlju i crkvenog odbora, mi smo radili proširenje i u Kutima, dole kod Opačice i ovdje u Sasoviće. I tim ljudima se zahvaljujem kao i svim mještanima koji su podržali ovu akciju, jer akcija, ovo što smo mi radili, ovo jedno daje rezultate zato što sa malim novcem se napravi veliki rezultat. I to smo mi ovdje uradili. U planu je izgradnja ambulante koja bi zadovoljila potrebe oko 4000 mještana, Kumbora, Meljina i Zelenike, ali i otvaranje građanskog biroa. Ipak, prioritet je izgradnja kanalizacione mreže kako bi se zaštitilo izvorište rijeke Opačice. Oko 5 km je planirano da se uradi kanalizacije u Zelenici. Eto, to smo predali prema novoj vladi. Gore očekujemo i podršku iz države. To je neka stvar što je u 2020. godini pod broj 1 što se mora uraditi. Mislim da će ova lokalna uprava to uspjeti da realizuje. Što se tiče nekih stvari, moram reći da smo za selo Dragomir isto završili projekat vodosnabdijevanja koji je isto vrlo bitan. Eto, i tu očekujemo realizaciju tog projekta. Zaštita izvorišta Opačice, koji je najveći resurs ne opštine Herceg Novi nego Primorje. Znači, mi moramo našim unucima ostaviti čistu vodu. I mislim da ćemo se to zajedničkim snagama izboriti preko ministarstva, to je sam ministarstvo za kapitalne investicije. I tu smo neke inicijative pokrenuli i nadam se to da ćemo da riješimo. Naredne godine opština će sanirati trotoare uz magistralni put, a budžetom je planirana i izgradnja pasarele, čije idejno rješenje je u završnoj fazi. Akcija Stop za neregistrovana vozila koju organizuju Odsjek za bezbjednost drumskog saobraćaja uprave policije, Nacionalni biro osiguravača Crne Gore i Centar za edukaciju o drumskom saobraćaju Mašinskog fakulteta počela je na području cijele Crne Gore. Cilj akcije je smanjenje broja neregistrovanih vozila u saobraćaju. Preventivno-represivna kampanja Stop za neregistrovana vozila ima za cilj sprječavanje i smanjenje učešća u saobraćaju neregistrovanih
tehnički neispravnih, te vozila kojima je isteklo vrijeme važenja saobraćajne dozvole i koja nemaju zakonom propisane registarske tablice. Radi se o određenom manjem broju vozila koja su na području opštine Hercegovine neregistrovane i zbog toga se i svrha ovih akcija da se taj broj smanji na još jedan manji nivo. Prevashodno, sami cilj je usmjeren da bi se predoprijedilo prisustvo lica ako da učestvuju u saobraćaju sa neregistrovanim vozilom. Akcija će se odvijati na svim magistralnim i regionalnim putevima, lokalnim putevima i ulicama na kojima saobraćaju ili se očekuje povećan broj ovakvih vozila. Imaćemo znači dodatnu aktivnost službenika saobraćajne policije po osnovnom dnevnom periodu prije podne i u večernjim časovima. Sa posebnim akcentom, kao što sam naglasio, prema licima, to je vozila koja je istekla važnost saobraćajne dozvole, nemaju propisan broj registracijskih oznaka na putničkom, odnosno teretnom motornom vozilu. Znači, do 27. ta aktivnost će biti svakodnevna i bit će u pojačanom obimu prema učesnicima u saobraćaju. Novčana kazna za neregistrovana vozila iznosi od 120 do 400 eura. Iz Hercegnovskog centra bezbjednosti potvrđuju da građani Herceg-Novog redovno registruju svoja vozila, kako i propisuje Zakon o bezbjednosti saobraćaja. Ako ste nam se sad pridružili, još jednom dobro jutro i da vas podsjetim da pratite Novsko jutro radio televizije Herceg-Novi. Nastavljamo sa pregledom gradskih aktuelnosti. Kuća La Forest jedan je od projekata koji će morati da sačeka zbog trenutne epidemiološke situacije. Više detalja o tome u prilogu koji slijedi. Namjera turističke organizacije je da nekadašnji studio čuvene novske fotografske porodice bude spomen kuća u kojoj će se organizovati izložbe fotografija iz bogatog fundusa koji je ostavljen. Međutim, zbog trenutno loše finansijske situacije sa realizacijom projekta će se sačekati još neko vrijeme. Za sad stoji projekat zato što zbog ove situacije treba da se radi projekat, treba da se radi implementacija. Za sad je to na stand-by. Kuća je otkupljena i okućnica. Međutim, treba da se radi projekat rekonstrukcije i projekat što će se dešavati naknadno tu. Ja vjerujem da će biti jedna lijepa atrakcija grada sa galerijom fotografija starih i novih, tako da ćemo imati jedan lijepi kutak da turisti i građani mogu da dođu i da vide. Turistička organizacija je vlasnik i skoro 50.000 fotografija koje su otkupljene od porodice La Forest, a objekat je u dosta lošem stanju. Fotografije iz tih negativa koji se trebaju izraditi, jedan broj je izrađen, ali to je projekat zaseban, restauracija fotografija i pravljenje izložbi. Kuća je u lošem stanju, ali to, čekamo da odradimo projekat i da krenemo u realizaciju projekta. Fotostudio u ulici Jova Dabovića otvoren je 1928. godine, a radio je do 1979. Porodica La Forest je živjela i stvarala u Herceg-Novom i Kotoru. Franz Tiard de La Forest, sin Felix i njegovi potomci ostavili su izuzetnu kolekciju fotografija, negativa i videozapisa. Institut za biologiju mora Univerziteta Crne Gore obilježio je uspješno otvaranje projekta Boka akvarijum u koji je investirano 1.170.000 eura. Projekat ima za cilj uspostavljanje Centra za zaštitu biodiverziteta Jadrana sa prvim crnogorskim javnim akvarijumom i spasilačkim centrom za morske kornjače i druge ugrožene morske životinje. Virtuelni prikaz kapaciteta Boka akvarijuma na kratko je dočarao njegovu ponudu, a prva grupna posjeta se očekuje na ljeto. Na završnoj konferenciji održanoj preko Zoom platforme govorilo je 14 učesnika, od kojih su glavni partneri projekta Rektorat Univerziteta Crne Gore, predstavnici Instituta za biologiju mora, Ambasada Kraljevine Norveške, Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Kragujevcu i javno preduzeće Morsko dobro.
Akvarijum će se sastojati od tri dijela. Prvi dio će biti posvećen Mediteranskom moru, u kojem ćemo pokazati najreprezentativnije morske vrste. U drugom dijelu akvarijuma bit će naseljene morske vrste Jadranskog mora. Treći dio akvarijuma bit će posvećen jednom od najljepših mjesta na svijetu, Boki Kotorskoj. Kao što vidite, i naziv akvarijuma potiče od Boke. Istakli su da će Boka Akvarijum kao najnovija organizaciona jedinica instituta uticati na promociju naših resursa. Boka Akvarijum, koji je osnovan 27. februara 2020. godine, dodatno će ojačati naše kapacitete. Ostavit će trajni pečat i predstaviti naše jedinstvene jadranske vrste, naše resurse i život u harmoniji sa našim morem. Zahvalni smo svim našim partnerima koji su radili na našem projektu. Projekat Boka Akvarijum kao ideja postoji već 40 godina. Njegova realizacija je počela 2017. godine, a kapaciteti, pored trenutno postojećih, će se širiti u vidu amfiteatra, uređenog dvorišta koje će biti povezano sa Kotorom kroz projekat Lungomare. Skoro deceniju u osnovnoj školi Dašo Pavičić traju humanitarne akcije Slatkiš za osmijeh i Sklopimo ruke u kolo. I ovog decembra obradovaće štićenike Dječjeg doma Mladost u Bijeloj i učenike dvije seoske škole. Pod novogodišnjom jelkom pokloni će dočekati mališane škola u ruralnim područjima, na Crkvicama i u Boanu. Za njih su učenici osnovne škole Dašo Pavičić pripremili slatkiše, školski pribor i garderobu i time se pridružili akciji Sklopimo ruke u kolo. Stvarno odziv bio veliki i odlučili smo se da tu akciju provedemo prema dvije osnovne škole. Jedna je na Crkvicama i već je danas i na naša ekipa krenula gore i ponijela je znači poklone učenicima te osnovne škole, a druga je već sutra ekipa ide, to je znači osnovna škola na Bovanu, tako da i jedna i druga škola su izrazili ogromno zadovoljstvo i našom idejom i znači prihvatili su nas odmah i pozvali na tu saradnju. Slatkiši za osmijeh, kako je naziv druge humanitarne akcije, zasigurno će izmamiti sreću na licima djece u Dječjem domu Mladost. Pokloni su spakovani, a bit će im uručeni 21. decembra. Cilj akcije je sakupljanje slatkiša i pravljenje novogodišnjih paketića za djecu iz Bijele i ujedno razvijanje osjećaja humanosti, empatije i altruizma kod učenika. Odziv učenika je bio izuzetno veliki, ne samo učenika, već i nastavnika, koji su i ovaj put još jedan put dokazali da sam način darivanja i želja za darivanjem i poklanjanjem je nešto što se veoma njeguje u našoj školi. Niz humanitarnih akcija za ovu godinu završit će novogodišnjim bazarom sa kojeg će prihod uplatiti učenicima koji su u stanju socijalne potrebe. Uz sticanje znanja, škola je mjesto gdje se uči i kako izrasti u dobrog čovjeka i koliko je važno učiniti drugoga srećnim. Mislim da humanitarna strana je vrlo bitna, znači pogotovo u uzrastu, i kažem, veliko zadovoljstvo bih iskazao i zahvalnost svima koji učestvuju u ovome. Znači, nisu to samo učenici, već znači njihovi roditelji koji ih u svakom slučaju, u svakom ovom projektu ovako mi podržavaju i akciji. Vrijeme darivanja i praznika je pred nama, istina u nekim sasvim drugačijim okolnostima nego prije. I u takvim uslovima Dječja humanost putuje ka njihovim drugarima kroz Slatkiš za osmijeh i Sklopimo ruke u kolo. O ovim i drugim aktuelnostima iz hercegnovskih škola gledajte u emisiji TV Učionica koja se emituje četvrtkom u 20 sati. Idemo sada malo na sportske teme. Vaterpolisti Jadrana poraženi su od Dinama iz Tbilisija u trećem kolu Lige šampiona. Dakle, ne baš uspješno vrijeme za Jadranaše. Vaterpolisti Jadrana iz Herceg Novog su u 24 časa odigrali dva meča prvog kruga Lige šampiona Budimpešti. Novljani su sinoć savladali Hanover rezultatom 12:11, dok su danas u trećem kolu poraženi od Dinama iz Tbilisija rezultatom 11:8.
Prva četvrtina protiv Dinama u potpunosti je pripala gruzijskoj ekipi, koja je povela 2-0, ali sjajni Averka smanjio na 2-1. Novljani su bili bolji u drugoj četvrtini, koju su riješili u svoju korist rezultatom 3:2, tako da se na poluvrijeme otišlo pri rezultatu 4-4. Brze realizacije, mnogo grešaka i odlična odbrana golmana Dinama doprinijele su da ekipa iz Gruzije na kraju treće četvrtine povede sa 3 gola prednosti. Bilo je 7-4, što se ispostavilo kao odlučujuće u ovom susretu. U posljednjoj dionici Novljani su podigli ritam igre, ali Dinamo je bio na visini zadatka, tako da je četvrta četvrtina završena rezultatom 4-4 za konačnih 11-8 za Dinamo iz Tbilisija. Ostavila je traga ta utakmica protiv Hanovera od sinoć na ekipi, ali zaista eto, ne volim da komentarišem. Mislim da suđenje u najmanju ruku je bilo diskutabilno u dosta situacija, ali bez obzira na sve to, ekipa Dinama se muški borila, dali su sve od sebe i na kraju su definitivno tako kažem, zasluženu pobjedu. Na kraju ipak turnir nismo završili kako smo htjeli. Poraz od Dinama Tbilisija možda je na kraju imao utjecaj na utakmicu i taj umor, jer je turnir bio veoma zahtjevan. Odigrali smo 3 meča bez nekih prevelikih rotacija igrača, gdje je nekih 7-8 igrača iznijelo ovaj turnir. Eto, na kraju možemo da kažem sa cijelim turnirom biti zadovoljni. Osvojili smo ta 3 boda, mlada smo ekipa i idemo dalje. Đuro Radović postigao je 3 pogotka za Jadran, a Verka 2, dok su se po jednom u listu strijelaca upisali Obradović, Banićević i Petković. Novljani su prvi turnir Lige šampiona u Budimpešti završili sa pobjedom i 2 poraza. Košarkaši Primorja ostvarili su pobjedu u susretu 7. kola prve lige protiv All Starsa u Danilovgradu, rezultatom 91:87. Po četvrtinama 31:26, 14:25, 24:13 i 22:23. Najbolji u redovima Primorja bio je Slobodan Miljanić sa 31 poenom, uz koji je dodao 10 asistencija i 9 skokova. Mozli je postigao 17 poena, 15 je postigao Obradović, dok su po 9 upisali Vilotijević i Vučićević. Primor je u nedjelju igra utakmicu 8. kola protiv Jedinstva iz Bijelog Polja. Susret se igra u Igalu. Svi nekako željno iščekujemo kraj ove 2020. pa eto, prilike, bit će prilike da se resetujemo svi i da startujemo, ja vjerujem, sa mnogo boljom energijom u 2021. Ali neka ima još vremena do isteka ove 2020. godine, a da se mi vratimo onome što se trenutno dešava u našem gradu. Set servisnih informacija pripremila je ovoga jutra koleginica Jelena Bijelić. Javlja nam se iz našeg grada, studija. Jeco, dobro jutro. Dobro jutro, Slađo. Dobro jutro tebi, svim našim slušaocima i gledaocima. Naravno, mi smo pripremili ovog jutra blok servisnih informacija. U Herceg Novom je pretežno vedro, trenutna temperatura 7 stepeni, relativna vlažnost 90%, atmosferski pritisak 1021 milibar. Duva južni vjetar brzinom od 1 metra u sekundi. Do kraja dana pretežno ili djelimično sunčano, na sjeveru tokom jutra ili prije podneva po kotlinama magla. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha danas će biti do 17 stepeni. Kako su najavili iz CEDIS-a, od 8 do 14 sati bez struje će biti potrošači u Bijeloj, oko zgrade Bijela školjka. Od 9 do 13 sati potrošači dio Zelenike, naselje Kamenje i prema Đorovom mostu. Iz glavne autobuske stanice informišu da s redom vožnje su planirani polasci u 7 ka Beogradu Ozlem prevoz, u 15 sati ka Beogradu Transjug, u 19 ka Subotici Blue Line i u 20 ka Novom Sadu Lens. Sa Tivatskog aerodroma danas su planirana 2 leta ka Beogradu. Prvi je realizovan u 7:30, a naredni je u 10:30. Što se tiče željezničkog prevoza, polazak brzog voza iz Bara ka Beogradu je u 19 sati, a iz Beogradu
Beograda u 21.10. Rezervacija sjedišta u kolima prvog i drugog razreda u međunarodnim vozovima je obavezna i iznosi 3 eura. Iz Automoto Saveza Crne Gore informišu da se saobraćaj obavlja nesmetano, da su kolovozi pretežno suvi, a vidljivost smanjena po kotlinama u sjevernim predjelima. Na putevima koji vode duž klisura i usjeka moguća je pojava sitnih odrona. Vozačima savjetuju opreznu vožnju i poštovanje pravila saobraćaja. Intenzitet saobraćaja je umjeren. Toliko u ovom bloku servisnih informacija, a u nastavku Novskog jutra reklame. Ponovo smo u studiju televizije Herceg Novi. Pratite Novsko jutro. Uvijek u ovo doba imamo gosta, ovoga puta gošću Sanja Milosavljević, koja ja želim dobro jutro i dobro nam došli u Novsko jutro. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, ja sam u samoj najavi emisije rekla da ćemo pričati o ženskom preduzetništvu. Nekako najbolje o tome da pričamo sa vama. Vi ste sami preduzetnica i već dugo godina u stvari osnovali ste i sami Impact Institut koji se bavi upravo time. Šta je u stvari zapravo Impact Institut? Pa, znate kako, da krenemo od toga. Da, slažem se. Prvo, hvala na pozivu. Svakako važna je tema, pogotovo sad u ovom vremenu kada pandemija utiče i na preduzetništvo, a u velikoj meri i na žensko preduzetništvo. Meni je bila ideja da napravim platformu koja će se baš baviti ženskim preduzetništvom i osnaživati žene. Na taj način ja pravim jednu svoju malu mrežu. Naravno, danas je potrebno da žena bude pre svega hrabra, spremna, ali hrabrost je važna da se započne svoj biznis, jer i tekako ima puno izazova sa kojima se može suočiti na tom svom putu. Može biti lako, a može biti i tekako naporno. A jesmo li mi u stvari, jesu li žene u Crnoj Gori dovoljno hrabre, dovoljno spremne da se upuste u preduzetničke vode? One su na pravom putu. Moram reći, hrabre jesu, ima hrabrih. Naravno, preduzetništvo je mnogo više od toga da neka žena uzme i napravi stranicu na Instagramu i proda garderobu. To je skup normi, pravila, poštovanja određenih zakona. Vi ste poreski obveznik, morate uredno da izmirujete svoje obaveze. Znači, prosto preduzetništvo samo po sebi je puno izazova. S druge strane, vi ste nekome poslodavac, odgovorni ste za nečiji život, ako ta osoba hrani porodicu. Tako da preduzetništvo je itekako važno, jer je to jedan prosto put i proces. Ali da li uopšte, evo sad pričamo o ženskom preduzetništvu koje u stvari samo po sebi preduzetništvo je puno izazova, kao što ste rekli. I sad još, pogotovo nažalost, još uvijek razmišljamo u tim rodnim kategorijama. Ovdje kod nas društvo, nažalost, još uvijek nije, možemo tako da kažemo, u toj mjeri toliko razvijeno da se čak eto i u preduzetništvu razmišlja u tim nekim rodnim kategorijama. Po čemu je žensko preduzetništvo mnogo izazovnije nego muško? Hajde da tako govorimo. Pre svega, žena ima manje aktivnih preduzetnica, ali to se i tekako menja u Crnoj Gori. Recimo, podaci pokazuju da su ove godine i za vreme, recimo, pandemije, globalno je više start-upova i kompanija koje su žene pokrenule. Mislim da je to čak 63. To je procenat koji je posljednji, a koji se odnosi na žene. Ono što je važno jeste da žene negde moraju da budu i spremne da govore i da budu same svoj gazda. To je malo u našem društvu koje i dalje negde pomera granice teško, ali može se to uraditi. Također, značajan doprinos ženskom preduzetništvu daju i udruženja preduzetnica, tako da u Crnoj Gori par udruženja i tekako funkcioniše i ima svoje ciljeve, žene se umrežavaju. Ono što ja zastupam jeste da je žena ženi najbolji klijent, tako da žene u stvari mogu imati svoje realno vrlo stabilne klijente ako ih nađu sa iste strane.
Ono što u stvari najčešće se i postavlja možda kao neka prepreka zašto se boje da se upuste u preduzetničke vode, jeste što žena najčešće razmišlja kako ćemo kombinovati i porodične i poslovne obaveze. Da li je to u stvari po onome što ste vi do sada primijetili, da li je to u stvari možda negdje i najveća prepreka koju žena sama pred sobom postavlja, a onda poslije i društvo? Pa znate kako, delimično ste u pravu. Svakako, to se, mislim, granice se pomeraju i sami muškarci su mnogo više aktivni, ali preduzetnik, ja bih ga nekako, mislim, preduzetnik je preduzetnik. Vi znate da uz porodicu tu je i posao i sve to mora da bude savršeno ukombinovano. Nekad je to... Dobra stvar toga jeste što vi sami sebi diktirate radno vreme, pa imate većinu preduzetnika koji, recimo, rade subotom. Zašto misle da će subotom nadoknaditi sve ono što drugi koji rade od 9 do 5 radnim danima, da koji, mislim, ta privilegija rada, a opet postoje i poteškoće koje su, recimo, kada neko ima godišnji odmor, vi ga nemate, kažete sam sebi ću dati 5 dana, a na kraju sve vreme vi ste u tom nekom radnom procesu. Tako da je to konstantan rad i konstantna jedna težnja da nešto izgradite. Evo sada, ova godina je na globalnom nivou izuzetno teška. I koji su to u stvari izazovi? Kako poslovati u ovoj situaciji pandemije? Koji su to, recimo, možda? Ja sasvim sam sigurna da je bilo dosta njih koji su sa vama kontaktirali, koji traže možda neki izlaz, kako, šta? Istina. Ja se bavim negde i transformacijom malih i srednjih preduzeća. To znači da sa nekim inovativnim tehnikama u poslovanju pomažem da se dođe do novih klijenata. Ova godina je bila jako naporna zato što sve ono što smo znali odjednom ne postoji. Potrebno je da nađemo novog klijenta, on više nije stranac jer stranci su prestali da dolaze po prirodi stvari koje diktira pandemija. Mi smo morali da se okrenemo lokalnom tržištu i negde da sami jedni druge osnažimo da budemo klijenti i da nešto pokrenemo. Ova godina je puna tog nekog naboja da se nešto novo napravi. Prvo smo bili u nedoumici da će ovo proći. Sad kad smo shvatili da ovo ne prolazi, da je ovo neka nova normala i da moramo već da poslujemo, u suprotnom ćemo biti u manjku profita, odnosno sa manjkom aktivnosti. Sada već kompanije i preduzetnici razmišljaju u potpuno novim okvirima. To su sada to je jedan inovativni način. Vi vidite i po nekim billboardima i po određenim reklamama koje se kreiraju. To više ništa nije isto. Nije dovoljno da bude vizuelno atraktivno. Potrebno je da to ima svoju priču. Ljudi su postali emotivni u kupovini. Potrošačke navike su promenjene. Više naša, osim kupovne moći koja je prirodno smanjena zbog manjka novca. Generalno, ljudi su počeli da budu selektivni u odabiru i proizvoda i usluga. Tako da je sada mnogo teže, ali moguće je da pronađete klijente kojima ćete rešiti i transformisati biznis. Tako da, samo je do inovacije. Mislim, prosto, znate šta, Crna Gora je zemlja koja svu svoju aktivnost i većinu zasniva na turizmu. Takođe, veliki procenat je i sama ta građevina, građevinarstvo, veliki kapitalni projekti. E sada, u ovom momentu, kada nema tih stranaca, nema turizma, to je onaj izlazak iz komforne zone, šta sada i šta sada novo smisliti. Tako da nekolicina mojih poznanika, klijenata, oni su već krenuli da razmišljaju o pokretanju sobstvene proizvodnje. To su mladi ljudi koji se vraćaju na selo. Ima zanimljivih priča. Kreatorke razmišljaju ne samo u okvirima prodaje garderobe, nego u okvirima neke masovnije proizvodnje. Znači, svako razmišlja kako da dođe do klijenta. U principu možemo zaista i da kažemo da ova kriza
je u stvari djelovala i stimulativno. Evo sad kažete, mladi ljudi su se nekako najbrže snašli po prirodi stvari, ali šta možemo da kažemo? Koliko su u stvari naši privrednici i da li su uspjeli da se pregrupišu na vrijeme, da, kako ste rekli na početku, u početku smo svi mislili trajaće kratko, međutim, kada smo vidjeli da ovo ipak traje, pa traje. Da li su naši ljudi uspjeli da se pregrupišu, da, rekli ste već, mladi razmišljaju u drugim okvirima? Mladi su jednostavnije sve to prihvatili, zato što sam trend i to što mi radimo od kuće i nije nam problem da prosto budemo u dnevnoj sobi i provedemo za računarom 12 sati. Taj slučaj ne mogu reći da je primenjiv na ljude koji su stariji i koji dugo imaju firme. Njima je izazovno. Mislim da se kompanije i dalje pregrupišu i razmišljaju. Mislim, prosto taj proces traje. Ovo je samo jedna godina koja je šokantna i gde mi ne znamo šta se desilo i šta će se naredno desiti, jer svaki novi talas virusa diktira da shvatamo da nije lako i da neće proći. Tako da, u suštini, mislim da je važno da kompanije i ljudi negde nađu nove alate, ne samo da se edukuju u delu nekog pozitivnog razmišljanja, već da su konkretne veštine jako važne. Mm-hmm. Tako da mislim da je važno da rade na osnaživanju svojih timova, na nekim novim kanalima i prosto da im daju da nauče određene programe, da plasiraju svoje proizvode. Sad su većina kompanija je sada prešla na online. To je jedan pozamašni broj web shopova koji su trenutno lansirani u Crnoj Gori. Tako da mislim da ima i itekako prostora. Evo, pominjete, naravno, sve su to neki novi pristupi, uslovno rečeno novi, ali tu u svijetu već odavno prisutno. Ali koliko je zapravo ta tehnologija važna i sve te inovacije i ko sad pristupa bolje tim promjenama? Ajde opet da se vratimo na temu ženskog muškog preduzetništva. Ko se tu bolje snalazi? Pa znate kako, obe grupacije moraju da to savladaju, tako da nema pravila. Žene su možda malo kreativnije, ne kažem da muškarci nisu, ali definitivno i možda više imaju taj multitasking koji ste spomenuli na početku. Tako da mislim da žena bolje može da pliva u svim ovim izazovima od muškarca. Jer su to neki novi načini, a treba ipak naći način kako sve to uklopiti. Definitivno žene mogu to. Mogu. Da. Ja sad moram to pomenuti. Evo, mislim da ste upravo izuzetno dobar sagovornik za ovu temu. Evo sad moram ja da pomenem, gledalci možda nisu upućeni, ali dobili ste nagradu Business Elite, je li tako? Jeste. 40 najboljih osoba u biznisu u jugoistočnoj Evropi ispod 40 godina. Nije mala stvar, to dodjeljuje Kanada. Jeste, to je kanadsko udruženje. Pravda vam kažem, mene iznenadila ta nagrada u sred ove godine koja je poprilično izazovna. Ali eto, neko vidi rad i trud. Kanada je pokrenula inicijativu da se u 30 zemalja udruženje osnaži i da po regionima odabere određene osobe koje imaju dostignuća u svojim sferama. Tako da sam ja kao ekspert za PR i marketing i za prosto tu neku transformaciju izabrana i postala deo toga. Meni to znači zato što mogu da se umrežim sa ljudima iz sveta, a kasnije prosto i da ih dovedem ovde, da im predstavim zemlju i sve ono što negde sledi, a to je da mogu da budu budući stanovnici, investitori i ceo taj proces koji kreće od samog poslovnog umrežavanja.
Evo, kad pominjate poslovno umrežavanje, naravno sad se već razmišlja i sad imate priliku, zahvaljujući evo i ovome, naravno, rekli ste i sami da prosto vam omogućava da se malo bolje umrežite sa ljudima iz cijelog svijeta, ali ajde sada nekako najprirodnije da razmišljamo o regionu. Ja sasvim sigurna da imate dobru saradnju i sa zemljama regiona. Da, definitivno. Region je važan. Ja ga uvek posmatram u jednoj celini. Mm-hmm. Dugo godina sam bila aktivna u jednom udruženju koje je bilo evropsko i funkcionisalo u par zemalja naše regije. Tako da za mene je region jedna celina. Suviše je mali da ga posmatram po zemljama. Suviše jedino kao jedna kompaktna celina sa ljudima koji sarađuju međusobno, vladama koje sarađuju, može da proizvede neki uticaj i da ima adekvatno predstavljanje u svetu. Mislim, ljudi nas dovoljno dugo prepoznaju po nekim negativnim ključnim rečima. To je bila neka reputacija koju vučemo. Da, tako da sada jedino saradnja može to da promeni. A mislim da ima i dobrih primjera. Biznis uvek sarađuje, tako da sve to treba negde... Pa mijenja li se ta situacija? Mijenja li se ta slika o nama u svijetu? Da li... Pa mijenja se. Znate šta, sada je već to od tog pežorativnog izraza Balkan, sada je to već jedan region. Evo sada se spominje i taj neki mini Schengen. Ima tu nekih varijacija na temu. Ali definitivno regionalno mi smo tačka spajanja istoka i zapada i definitivno imam interesna sfera kao region za brojne svjetske sile. Tako da mislim da kada je reč o uvozu i izvozu koji je važan za ovo što ja pričam, a to je preduzetništvo i privreda, definitivno, a Crna Gora pre svega sa svojom jednom neutralnom pozicijom na Balkanu kroz istoriju. Definitivno je povoljna za pokretanje proizvodnje i za dalji izvoz. I to treba gledati kao šansu i treba iskoristiti ovaj naš položaj i Balkan više ne treba u stvari da predstavlja mjesto gdje se uvijek proizvode neke krize, neka bude mjesto odakle će u stvari da bude tačka spajanja. Istina, slažem se potpuno sa vam. Ovu našu priču ipak zaokružimo i sa nekim generalnim savjetom možda. Jako je teško poslovati u ovakvim uslovima, ali evo možda neki generalni savjet. Koja su to neka rješenja za ublažavanje posljedica sada ovog koronavirusa i u privredi? Generalni savjet, znači par koraka. Uh-huh. Imate svoj biznis, žena preduzetnica, shvatate da to funkcioniše, nastavljate sa tim. Shvatate da, recimo, u ovoj pandemiji vaša kompanija i biznis ideja ne funkcioniše. Preraspodelite snagu na pronalaženje nekog novog alata i prosto nađete novu ideju i to razvijate. Ukoliko su vam potrebni novi klijenti, sada već i kompanije nemaju previše sredstva za oglašavanje, ali mediji jako puno pomažu u tome da se čuje za vas, pronalazite nove načine, da li su to mediji, da li su to novine, da li su to online kanali. Udruženja su idealan način da pronađete nove klijente. Znači, prosto idete u te neke kanale koji vam pomažu da dođete do vašeg novog kupca. I to je vrlo jednostavno. Vas osnažite, edukacija je važna. Također, važno je da resurse koje već imate, da utičete i na to ako je potrebno. Ne morate da imate kancelariju od 300 kvadrata. Možete da idete korak unazad pa da krenete opet od nekih 50 kvadrata. Ako je to potrebno, možete krenuti od kuće. Znači, prosto vratite se na neke osnove i odatle ponovo krenete da razvijate biznis. Nema nekog generalnog saveta. Jednostavno, izazovna je godina, velikih uspeha nema. Tražite, malo pročitate
o trendovima koji su u svetu. Znači, ideja je kombinacija postojećih elemenata. Niko više nije Nikola Tesla da izmisli nešto novo, nego jednostavno morate da napravite savršeni blend tih novih veština, ukomponujete u vaš biznis i ja sam sigurna da iako ovako vrlo kratko sam sve to ispričala, sigurna sam da u ovim koracima nisam pogrešila. Oprobani su i mislim da svako može da napravi. Naravno, poštovanje zakona, svih obaveza koje se odnosi na sistem, to je jako važno. Opet kažem, Crna Gora je u tom nekom bila, u tom nekoj sivoj zoni gde mi ne znamo kako se skupljaju podaci, šta se to prodaje, šta ne na internetu. Mislim, iskreno, ta tema me mnogo zanima jer ovde nemate previše registrovanih online prodaja. Svako misli da je preduzetnik ako je nešto započeo na Instagramu ili na mrežama. To definitivno mora da se promeni, pogotovo ako su žene u pitanju. Mnogi zaziru upravo od toga online poslovanja. Pa, mislim, znate kako, online poslovanje mora, ono je došlo. Sada ili ćete ga odraditi i raditi kako treba ili ne možete da ga radite jer u suprotnom ste na drugoj strani zakona definitivno. I onda ste daleko od preduzetništva. Vi ste onda u pokušaju i kvarite i sliku preduzetnika, a i takođe i reputaciju već prosto tog celog sektora. Tako da to je jedna ovako, jedan savjet. Znači, neka se ljudi moraju da se raspitaju, zakoni postoje, postoji prosto poslovanje na internetu. Sve je to regulisano. Tako da to su nove tehnologije kojima moramo negdje da se prilagodimo kada je reč o legalnim aktima. U stvari neki taj generalni savjet i onima koji su u biznisu, ali i onima koji možda tek razmišljaju o tome jer prosto traže način šta i kako, raditi konstantno na edukaciji svojoj, je li tako? Definitivno. Usavršiti, u stvari usvojiti sve ono što je potrebno za poslovanje tim novim tehnologijama, za online poslovanje i ono što ja vjerujem da mnogima ne nedostaje, hrabrost. Da, definitivno. Saglasna sam, mislim da je sve to jedan prosto trenutni period. U životu ima uspona, padova. Mislim, prosto moramo se prilagoditi. Nekad je idealno, nekad nije. Malo iskoračiti iz zone komfora. Jeste. Nije prijatno, ali mora da se funkcioniše, mislim, definitivno. Hvala vam najljepša što ste odvojili vrijeme, što ste jutros bili gost Novskog jutra. Hvala vama na pozivu. Nadam se da sam bila dovoljno zanimljiva vašim gledaocima. Inspirativni sigurno. Ja vjerujem da jeste. Hvala. Napravit ćemo kratku pauzu i onda nastavljamo sa Novskim jutrom. Evo nas, ponovo smo u našem televizijskom studiju, ali idemo sada do radijskog. Tamo će za nas dnevnu štampu ovoga jutra pregledati Jelena. Jelena, šta pišu dnevni listovi? I ovog jutra listamo naslove dnevnih novina Pobjeda, dnevne novine Vijesti i Dan. Na naslovnoj strani Pobjede predsjednik vlade objelodanio ko će biti prelazna rješenja za vrh bezbjedonosne službe i policije, zastupnik SPC i Kavačana na čelu AMB-a. Premijer najavio da će u ponedeljak vlada usvojiti predlog državne kase za narednu godinu. Krivokapić neće biti tehničkog rebalansa budžeta. Skupština glavnog grada usvojila odluku o prenosu prava svojine zemljišta na Crnogorsku pravoslavnu crkvu. CPC dobila plac za hram, vlada pokušala da spriječi. Vlada usvojila predlog izmjena i dopuna zakona o slobodi vjeroispovijesti. Imovinu Crne Gore čuvaju od države u korist Srpske crkve. Na naslovnoj strani dnevnih novina glavni grad ustupio zemljište CPC, vlada poništila odluku lokalnog parlamenta, Suhih nikakvu zvaničnu odluku vlade nismo dobili, sve urađeno po propisima. Vlada Crne Gore juče imenovala vršioce dužnosti, Vukšić VD direktor AMB-a, Damjenović uprave policije. Potezi nove vlasti iz ugla analitičara Ranka Đonovića, samo politički slijepci još ne vide da je ovo put u niđe. Raško Konjević, neinformisan premijer, nije dobar
za građane. Na naslovnoj strani vijesti novi detalji o sumnjivim odlukama i transakcijama u željezničkoj infrastrukturi, putni troškovi i za telefonske sjednice. Damjanović na čelu policije bar do februara, Blagojevića smijenili prije nego je počeo. Vučurović na čelu odbora za ljudska prava, stavovi ga ne preporučuju, obećava prava za sve. Izmjene sada dovoljne, ali svi čekaju novi zakon, poslanici o zakonu o slobodi vjeroispovijesti. Na naslovnoj strani dana Vesko Damjanović imenovan za VD direktora uprave policije, Dejan Vukšić za šefa AMB-a. Blagojević otpao da bi prošao zakon. Nakon što je vlada usvojila predlog izmjena zakona o slobodi vjeroispovijesti, vladika Joanikije je saopštio za dan, konačno će sve vjerske zajednice biti jednake. Pokušali da izuvale Trsteno, prevezu migrante preko otvorenog mora, krijumčarili 50 osoba u Jedrilici. Formirano nacionalno tijelo za borbu protiv visoke korupcije, prvi pod lupom najviši funkcioneri. To su bili naslovi dnevnih novina Dan, Pobjeda, Vijesti i Dnevne novine. Evo nas, ponovo smo u studiju televizije. Hvala Jeleni još jednom za ovo lijepo druženje i ovog jutra. I već smo stigli do samog kraja današnjeg izdanja emisije. Toliko za ovo jutro. Veliki pozdrav od nas. A mi se vidimo ponovo u ponedjeljak u 8 sati. U međuvremenu pratite nas i tokom vikenda. Gledajte Novsko jutro, ali iz radijskog studija. Čitajte o svim gradskim aktualnostima na našem portalu rthn.me. Slušajte program našeg radija, gledajte televiziju našu i naravno zapratite nas na našem YouTube kanalu, a i čitajte i na Facebooku. Toliko za ovo jutro. Vidimo se ponovo u ponedjeljak. Prijatan dan!